Plivači spadaju u red sportista koji tokom cele godine skoro i da nemaju pauzu. Međutim, njihova takmičarska sezona sa prvim danima leta ulazi u najintenzivniju fazu koja će potrajati sve do jeseni. Predstavnici plivačkog kluba Spartak marljivo treniraju svakog dana na bazenu u Dudovoj šumi, a njih uskoro očekuje nastup na prvenstvu Srbije na koje odlaze sa velikim ambicijama i sa željom da se u Suboticu vrate sa što većim brojem osvojenih medalja. Fokus na plivanje dolazi početkom ovih letnjih dana školskog raspusta i u junom mesecu se nekako intenzivira interesovanje javnosti za plivanje. Za nas praktično sezona ne prestaje. Mi u martu mesecu završavamo takmičarsku sezonu na malim bazenima, odmah posle nedelje dve pauze nastavljamo sa pripremama za takmičenje na velikim bazenima, tako da smo mi u ovom periodu kad smo se zadnji put videli bili na nekim takmičenjima u inostranstvu, na nekim takmičenjima i gostovanjima kod nas. Neka smo takmičenje umeđu vremena organizovali u Subotici. Tako da je bilo tu dosta dešavanja. Praktično za nas sezona ne prestaje, ali sad je nekako opet stvari se praktično zahuktavo i sad je sve to intenzivnije zato što nam se sve više i više bliži prvenstvo Srbije u svim kategorijama. Naravno, tu je sada i svetsko prvenstvo u Budimpešti, tako da je onako plivanje sad polako dolazi u žižu javnosti. U martu mesecu, tamo odmah po završetku takmičarske sezone na malim bazenima, mi smo bili domaćini prvog takmičenja u Dudovoj šumi, simboličnog naziva Subotičkih 200 i više, gde ste vi također pravili reportažu sa tog takmičenja. Takmičenje je simbolično, tako i nazvano, jer se plivaju discipline koje su dugačke 200 metara i više. Znači jedno onako prilično zahtevno takmičenje gde ne nastupaju prosečni plivači, nego se zahteva se određeni nivo i te fizičke i tehničke spremnosti da bi se učestvovalo na tom takmičenju. Tako je i počela naša praktično letnja sezona uz, moram da napomenem, odlične uslove na bazenu gde je sada novi balon i praktično što se tog tehničkog dela tiče nema nikakve razlike između zatvorene neke fiksne konstrukcije i tog balona. Posle toga su tu bili reprezentativni nastupi naše dece u selekcijama Vojvodine, u selekcijama Srbije na četvoromeču gde je Hajaguš prvi put nastupio za reprezentaciju Srbije. Između ostalog, nastupili smo u Banja Luci, nastupili smo na nekoliko mitinga kod nas i znači, pratite rezultate da je to na jednom zadovoljavajućem nivou i praktično nastavljamo trend koji smo imali svih prethodnih godina. Što se tiče narednog perioda, naše najvažnije takmičenje ove sezone je državno prvenstvo koje će biti za sve kategorije krajem jula, odnosno početkom augusta. Znači i pioniri uzrast do 12 godina i kadeti uzrast do 14 godina i svi stariji nastupaju, najverovatnije će, sad se već izvesno zna da će takmičenje biti u Beogradu kao i prethodne tri godine i to nam je takmičenje gde mi imamo vrlo velike očekivanje. Iako je Subotica poznata kao grad sportova, kod nas su tek od nedavno znatnije poboljšani uslovi za rad plivača. Od prošle godine postavljanjem novog balona na bazenu Dudovoj šumi stekli su se uslovi za kontinuirani rad tokom cele godine, što se i tekako pozitivno odrazilo i na rezultate svih uzrasnih kategorija plivačkog kluba Spartak. Trenutna forma plivača svih selekcija, uslovi u kojima radimo, znači jedan bazen, drugi bazen, nema razloga da nam ne budu, znači ako se nešto baš loše ne desi, neko loše vreme ili ne znam šta drugo može da se desi, znači u ovim uslovima očekujemo jedan dobar rezultat na državnom prvenstvu. Također očekujemo da krajem meseca da kući dođe i Barna sa univerziteta, tamo završava sa svojim predavanjem, završava sa svojim takmičenjima i praktično počinje jedan ciklus priprema za nastup na svetskom prvenstvu u Budimpešti. On trenutno ima u Srbiji najbolje vreme na 50 crawl. Nastupit će u disciplini 50 crawl, nastupit će u disciplini 100 crawl i još od selektora Pejinovića zavisi da li će nastupiti u još nekoj individualnoj disciplini. Naravno, to zavisi od isplivane norme. I očekuje se njegov nastup u štafeti 4x100 slobodno, gde bi on trebao sa Lenđerom, sa Stjepanovićem, i sada ko će biti četvrti član štafete, to ćemo vidjeti, gde se očekuje dobro vreme i gde se očekuje njihov ulazak praktično u prvih 10 svetskih selekcija, što do sada reprezentacija Srbije nikada nije imala. Znači, ipak je neko ko je, tako pod navodnicima, naš đak, otišao je na usavršavanje u Ameriku, tamo je nastavio istim trendom i jačim trendom, naravno, da je sasvim drugačija plivačka filozofija u Americi, da dolazi sa jednim dobrim rezultatom i sa vrlo velikim očekivanjem u Budimpešti.
U posljednja dva mjeseca mnogo se govorilo o košarkašima Spartak i o njihovom učešću u Superligi, a u prilogu koji slijedi nešto više reći ćemo i o mladim košarkaškim nadama našeg grada uz pomoć njihovog trenera Predraga Peđe Burilovića. U suštini, još samo moja juniorska selekcija igra kvalifikacija seniorsku ligu za tu drugu srpsku. Sve selekcije su završile svoje takmičenje otprilike pre neki mjesec dana. Moram pohvaliti sve kolege u klubu i djecu da su izdržali stvarno jednu dugu sezonu. Promijenili su se sistemi takmičenja i praktično ponovo smo sa svim selekcijama bili u vrhu vojvođanske košarke. Moja konkretna selekcija je bila druga u Vojvodini. Igrali smo u rangu juniora djece rođenih 98. godište, ali moram naglasiti da ja nemam nijednog igrača rođenog 1998. godine. Imao sam 5 igrača 99. odnosno 6 igrača 99. Ostatak su dečaci rođeni 2000. S tim da smo u pojedinim utakmicama igrali čak sa 3 igrača rođeni, dečaci rođeni 2001. godište. U selekciji 2000 to smo bili treći na nivou Vojvodine. Tu je opet falilo malo sportske sreće. Imali smo šansu da odemo na državno prvenstvo, međutim praktično od glavnog favorita na jednu loptu smo izgubili utakmice te neke bitne, ali nismo imali čak ni sreće sa povredama i prehladama. Pošto kažem, stvarno liga je bila naporna, dečaci su imali ove sezone, pa pojedini su imali čak 40 do 50 utakmica, što je previše za njih, ali dobro, Bože moj, izdržali su sve. Sa selekcijom 2001. koju vodi trener Saša Buljovčić, bili smo prvaci Vojvodine. I moram reći da taj finalni turnir igrao se u Subotici i finale se igralo u hali sportova. Moram da priznam da odavno nisam vidio da na jednoj utakmici ima toliko gledalaca i tako u jednoj sjajnoj atmosferi. Taj dan je bio i memorijal Pera Vucelić, gdje sam ja igrao sa svojom selekcijom protiv ekipa Novog Sada, Osijeka i Tuzle, gdje smo i mi osvojili taj memorial. Zaista je bio jedan praznik košarke u Subotici, koji eto nije bio vezan za prvi tim, a opet je hala bila puna i u jednom jako lepom ambijentu se sve završilo. Opet u ostalim selekcijama, sa selekcijom 2005. godište i 2004. godište, mi smo prvaci Vojvodine, tu selekciju vodio Jovan Sirovina. Vam kažem, zaista jedna pa relativno uspješna sezona je za nama. Ono što je bitno je da smo nastavili dalje, da ne stajemo na tome, da se trudimo da unapredimo naš klub, da unapredimo pre svega da radimo na svom nekom unapređenju, a eto, da kažem, koraka tome je od svoje kvalifikacije za seniorsku ligu. Jer ono što je bitno je da znamo da ovi dečaci kada završe juniorsku ligu, nije ista psihologija juniora i seniora, i tako da ovo je opet jedan korak ka njihovoj boljoj budućnosti. Pored lepih uspeha ovih mlađih selekcija omladinskog košarkaškog kluba Spartak, Peđe, ti se možeš pohvaliti i sa uspesima svojih učenika, pošto radiš kao profesor fizičkog vaspitanja u srednjoekonomskoj školi Bosa Milićević, gde su, ako se ne varam, košarkaši zauzeli drugo mesto i osvojili su srebrnu medalju na školskom prvenstvu Srbije. Pa da, bili smo drugi u Republici. Bio je lep osjećaj, pošto praktično mi smo bili najmlađa ekipa na turniru, što znači da ekonomska škola ima lepu budućnost i na sljedećim takmičenjima. U finalu smo igrali protiv ekipe Novog Sada i stvarno mislim da realno nismo imali šanse, ali po rezultatu se to nije nešto primetilo, pošto su momci pokazali karakter, jer praktično igrali smo protiv već momaka koji su četvrti razred, koji su završena generacija. Mi smo imali jednog učenika koji je četvrti razred, sve ostalo je treći, drugi i prvi razred. Praktično iz prvog razreda imamo od 10 igrača, četvorica su iz prvog razreda, trojica iz drugog razreda. Tako da stvarno to je jedna lepa budućnost. Lepi osjećaj je bio, opet dostojno smo reprezentovali i školu i grad. I više puta sam naglasio da su dečaci stvarno bili učenici za primjer, da svaki dogovor su ispoštovali mimo terena.
ako smo dogovorili da smo ujutro u 7 sati, pošto je malo neki sistem bio čudan, mi smo već u pola 7 morali da izađemo ujutro iz soba, u 9 već takmičenje krenulo, momci su ispoštovali svaki dogovor, bili su sjajni, to su opet sve dečaci iz omladinskog košarkaškog kluba Spartak, tako da da to ništa nije slučajno, nijedan uspjeh se ne dešava slučajno, sve to neki temeljan rad, tako da to je bio jedan sled događaja. A opet kuriozitet je da kažem da mi nismo imali ni jednu sekciju zajedno, jer opet imamo te male problemčiće da ekonomska škola nema salu, tako da smo bez jednog jedinog treninga zajedničkog, odnosno sekcije zajedničke, jednog časa zajedno, da smo odigrali tako dobro. Generalno, ceo taj ciklus smo odigrali dobro, i uključujući opštinsko, međuokružno i na kraju republičko. U fiskulturnoj sali osnovne škole Majšanski put utorak 20. juna odigraće se utakmica letnje ligi između omladinskog košarkaškog kluba Spartak i ekipe Sombora, koja će ujedno biti i kvalifikacioni meč za drugu srpsku ligu. Početak je zakazan za 20 časova. Nakon uspešnog nastupa na Kupu Srbije u Šidu, predstavnici biciklističkog kluba Spartak vratili su se iz Budimpešte, gde su učestvovali na tradicionalnom Ši kupu. Da li su mladi Subotičani opravdali očekivanja njihovog trenera i na međunarodnoj sceni, saznaćemo u narednih nekoliko minuta našeg današnjeg sportskog druženja. Jutro su 3 sata smo stigli kući iz Mađarske. Budimpešti tradicionalna 40. kup KŠI-a je bilo održano. Tradicionalna trka u Mađarskoj, već koji se održavaju da tako dugu istoriju ima, i mi, zahvaljujući dobrom prijateljstvu, pozivaju nas svake godine i imamo i smešta, iskreno sve obezbeđeno, tako da ja se uvek drago odazivam na ovu trku. Imali smo prepodne hronometar, jedan dan se to i sve izdešavalo. Hronometar su vozili prepodne i posle podne je bila kriterijumska vožnja na bodove. Tako da sa 4 takmičara smo išli, Perčić Nikolina kod devojčica do 11 godina, Perčić Mark do dečaka do 15 godina, i Španović Luka i Avdić Dino do dečaci do 17 godina. Kod devojčica Nikolina prepodne hronometar nije vozila, posle podne na kriterijumskoj vožnji bila je prva u svojoj kategoriji, Perčić Mark prepodne bio 9. na hronometarskoj vožnji, posle podne na kriterijumskoj vožnji bio je 5. A kadeti su nam bili 13. i 16. na hronometarskoj vožnji, a na kriterijumskoj vožnji su bili 10. i 11. Učešće na ovom Ši kupu vam je poslužila kao svojevrsna provera za ono što vas očekuje predstojećeg vikenda, to je najveće i najznačajnije domaće takmičenje, državni šampionat. Sa koliko biciklista odlazite na to takmičenje i sa kakvim ambicijama? Pa državno prvenstvo je uvek, kao i svake godine unazad, najvažnije takmičenje ovde kod nas za Spartak, i to je najprestižnija trka u državi, svi se u stvari spremaju, svi dolaze na tu trku. Ove godine će se održavati u Erdeviku, hronometarska vožnja u petak, i u nedelju će biti u Kraljevu drumska trka. Ići ćemo sa 5 takmičara, Nikolina, Mark, Luka, Dino i Nikola. To su sad 5, to i suštini sad i u klubu registrovani takmičara, sad nažalost nemamo više takmičara. Pa kao i svake godine očekivanja su najviša, mada sad ne očekujem nešto puno medalja, iskreno, ali ulazimo u plasman, tako da 2-3 medalje ćemo sigurno doneti. Nakon tog državnog prvenstva, šta očekuje članove vašeg kluba? Tamo je sezona tokom leta, tako da svake nedelje imamo takmičenje. Imaćemo 16. već je kup u Čačku, pre toga imamo Talenti Beograda za kadete i imamo pripreme za EOF, pošto je EOF od 23. do 29. jula. Nažalost, sad Subotičana posle dugog vremena nema među kandidatima za EOF. Uvek smo imali kandidate i učesnike na EOF-u. Ove godine baš ozbiljno smo radili kao reprezentacija na tom projektu. Od početka godine, od aprila, 3 pripreme su održane. Trke smo vozili u inostranstvu kao reprezentacije da bi se što bolje pripremili, da bi se što pravednije, da vidimo, za tu stazu pripremili i odabrali momke. 3 dečaka idu i 1 devojčica ide.
Dva dečaka su sigurna, a trećeg dečaka će odlučiti državno prvenstvo sad sljedeći vikend. Ako devojčice, isto dve devojčice su ušli u uži izbor i najbolje će biti određena za EOF poslije državnog prvenstva. Ovdje u Subotici planiram da napravim pripreme, sad to još ništa nije 100% sigurno tačno datum. Kada će biti održano, ja mislim da negde od najvjerojatnije u Čačku će biti Kup Srbije 16. jula i poslije tog kupa ću ih pokupiti u Čačku i doneti u Suboticu i onda sad vidjet ću da će ostati do polaska u Đer ili ću im dati dva dana da se vrate svojim kućama, da se spreme i onda da idemo na. Prema pisanju čečkih medija, mladi reprezentativac Srbije Srđan Plavšić, koji je u Beogradsku Crvenu zvezdu prešao iz Subotičkog Spartaka, nalazi se pred transferom u Prašku Slaviju. Visina obeštećenja koja se pominje jeste 1,5 miliona evra, a deo tog novca sleduje Plavim golubovima koji su u Plavšiću bili glavna lansirna stanica. U sklopu letnjih priprema za novu prvenstvenu sezonu Superligi fudbaleri Spartaka imali su testiranje motoričko-funkcionalnog statusa na osnovu kojih će se programirati opterećenje u pripremnom periodu. To testiranje je po prvi put izvedeno na gradskom stadionu u Subotici, što je značajno olakšalo ritam treninga, pošto je ekipa do sada odlazila u Novi Sad i na takav način praktično nepotrebno gubila ceo jedan dan. Testiranje fudbalera Spartak obavio je profesor dr. Marko Stojanović i osoblje sa Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja u Novom Sadu. Predstavnici kickboks kluba Spartak, predvođeni trenerom Veselinom Bunčićem, osvojili su tri zlatne medalje na tradicionalnim danima sportova u Novom Bečeju, u okviru koji su organizovani turniri u karate, u kickboksu i odbojci. Kadetkinja Gordana Živanović našla se na pobedničkom postolju kategorije do 60 kg, pošto je udarcem iz okreta, backfista, eliminisala takmičarku iz Bečeja. Njena klubska koleginica Nikol Munčan također je bila prva u konkurenciji kadetkinja, ali u kategoriji do 56 kg, jer je dominirala u bacačkim i udaračkim tehnikama te je jednoglasno triumfovala protiv domaće kickbokserke. Stari pionir Đorđe Dimitrijević okitio se zlatnim odličijem u kategoriji do 60 kg, njegova borba završena je prekidom u drugoj rundi. Srebrna medalja pripala je Liviji Kiš, koja je poražena u finalu, dok se bronzom okitio Mario Ćopić, koji je izgubio u eliminacijama zbog opomene od strane sudije u ringu. Subotica je bila domaćin pojedinačnom prvenstvu Vojvodine za juniore do 20 godina starosti u dizanju tegova, na kojem su izuzetno uspješni bili baš domaći takmičari. Prva mesta osvojili su Daniel Apro u kategoriji do 56 kg, Samuel Toto do 77 i Ervin Arok Salaši u kategoriji do 85 kg. Drugi je bio Viktor Hašku u kategoriji do 105 kg, na trećem mestu našao se Edwin Fodor u kategoriji do 62 kg. Četvrti su bili Patrik Heder u kategoriji do 56 kg i Filip Pastor do 62 kg, dok je petu poziciju zauzeo Erik Šinković u kategoriji do 85 kg. S ovog takmičenja opravdano su izostali trener subotičkih dizača tegova Stipan Vert i reprezentativac Srbije Tamaš Kajdoči, koji su otputovali u Tokio, gdje će se 23. juna organizovati svetsko prvenstvo za juniore. Perspektivni rvač Spartaka Roland Andrašić osvojio je treće mesto i okitio se bronzanom medaljom u kategoriji do 37 kg na kupu malih šampiona, koji je pod nazivom Memorijalni turnir Darka Nišavića organizovan u Zrenjaninu. Posle velikog uspeha koje je zabeležila selekcija 12-godišnjih hokejaša Spartaka, koji su osvojili titul ovogodišnjeg prvaka Srbije u inline hokeju na rolerima, i 14-godišnji subotički hokejaši našli su se na pobedničkom postolju na otvorenom prvenstvu Srbije, koje je proteklog vikenda održano u Beogradu. 14-godišnji hokejaši Spartaka superiornom igrom nadvisili su sve protivnike i sa maksimalnim učinkom od 4 pobede iz 4 utakmice zasluženo su osvojili prvo mesto. Ukupno
17 dečaka i devojčica iz Subotice učestvovalo je na otvorenom prvenstvu Srbije, što dodatno opravdava najavljeno skorije poboljšanje sportske infrastrukture za sportove na ledu u našem gradu. Posle seniora završeno je prvenstvo i u kadetskoj i pionirskoj gradskoj fudbalskoj ligi. Prvak za sezonu 2016-2017. Godinu u konkurenciji kadeta je fudbalski klub Tavankut, a u konkurenciji pionira titulu je odbranila ekipa Čantavira. Najbolji strelac kadetske gradske fudbalske lige za proteklu sezonu je Ivan Lebović iz Tavankuta sa postignutih 13 golova, dok je najefikasniji strelac pionirske gradske fudbalske lige Martin Triznje iz Čantavira, koji se 10 puta upisao u listu strelaca. Pehar i priznanje ekipama i pojedincima ispred Gradskog fudbalskog saveza dodeljuje sekretar Tadija Stantić. U saradnji trenerske organizacije Gradskog fudbalskog saveza nastavljena je akcija obilaska fudbalskih klubova iz prigradskih naselja sa ciljem pružanja stručne i konkretne materijalne pomoći u vidu neophodnih sportskih rekvizita. Do sada u sklopu te akcije pomoć su dobili fudbalski klubovi Đurđin i Radnički 1905 iz Bajmoka, a u planu je obilazak još nekoliko ovdašnjih prigradskih fudbalskih centara. Nažalost, vreme nam nije dozvoljavalo, jer uglavnom svi su imali neka takmičenja i jednostavno fizički nismo mogli da stignemo na sve strane, ali vidjet ćemo da u narednom periodu obiđemo još ova 3-4 kluba okolo. Stručna pomoć trenerima u tim manjim mjestima je itekako potrebna. Ova dva mjesta gdje smo bili u Bajmoku i u Đurđinu, treneri Skenderović i Lončar su izuzetno pozitivno reagovali, znači momci vidi se da hoće da urade nešto s obzirom da su iz tih mjesta.